Način na koji radimo, komuniciramo, zabavljamo se ili brinemo o zdravlju u velikoj meri je proistekao iz dostignuća moderne elektrotehnike i računarstva. Druga polovina 19. veka najavljivala je burne promene koje će se događati u svetu u neposrednoj budućnosti, zahvaljujući novim tehničkim oblastima koje su tada počinjale da stasavaju. Budućnost će pokazati da je među tim oblastima ključna bila upravo elektrotehnika. Uvođenje elektrotehnike u nastavu na Univerzitetu u Beogradu krajem 19. veka desilo se pod jakim uticajem dvojice naših velikih stvaralaca, Nikole Tesle i Mihajla Pupina. Tada je profesor eksperimentalne fizike na Velikoj školi u Srbiji, Đorđe Stanojević, 1893. započeo elektrifikaciju Beograda, među prvima u Evropi, a 1900. godine puštena je u pogon prva hidrocentrala u Srbiji na Đetinji kod Užica, projektovana prema Teslinim patentima. Bilo je to samo 4 godine posle puštanja u rad hidroelektrane na Nijagari. Već 1854. 11 godina posle prve primene u svetu, u Srbiji se pojavila i telegrafija, dok je prvi telefonski razgovor obavljen 1883. godine, 7 godina posle Belovog patenta. Krajem 19. veka, u takvim uslovima započela je i nastava elektrotehnike na Velikoj školi, prvim predavanjem koje je 1894. godine održao profesor Stevan Marković. 1922. godine prvi studenti diplomiraju sa radovima iz oblasti elektrotehnike. Zbog povećanja interesovanja za ovu oblast zaposleni su i novi profesori Pavle Miljanić, Vladislav Jovanović, Milivoje Rakić i Aleksandar Damjanović. Tehnički fakultet se 1930. seli u novu zgradu u Bulevaru Kralja Aleksandra, u kojoj se i danas nalaze prostorije elektrotehničkog fakulteta. Elektrotehnički fakultet je formiran 21. juna 1948. godine odlukom Vlade Narodne Republike Srbije kao jedan od 6 fakulteta u sastavu Tehničke velike škole. Prilikom osnivanja, Elektrotehnički fakultet je imao samo 2 odseka, odsek za električnu snagu i odsek za telekomunikacije. Za prvog dekana izabran je profesor Radovan Marković. Prateći razvoj nuklearne tehnike u svetu, 1955. godine je osnovan i treći odsek, odsek za tehničku fiziku i nuklearnu tehniku. 1973. godine se prvi put uvodi smer za obradu podataka, preteča današnjeg odseka za računarsku tehniku i informatiku. Mnogobrojne inovacije koje su se plasirale sa Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Beogradu prihvaćene su i primenjivane ne samo u našoj zemlji, već i širom ove naše planete. Razvoj društva diktirao je uslove da se i Elektrotehnički fakultet u pogledu nastave i studijskih programa neprestano unapređuje. Moj Elektrotehnički fakultet nalazi se na tržištu znanja, tehnologije i inovacija od 1894. godine. To je praktično neki period kada je inicirana druga industrijska revolucija koju su očevi te revolucije su Nikola Tesla i Mihajlo Pupin. Elektrotehnički fakultet Univerziteta u Beogradu je najbolja škola u istoriji ove zemlje. Nemate ni jednu svetsku školu vodeću gde nemate nekoga koji završio Elektrotehnički fakultet i ne predaje među svih prvih 10 vodećih svetskih škola, od kojih su 8 američke su đaci ovoga fakulteta. Posle prihvatanja principa Bolonjske deklaracije o visokoškolskom obrazovanju u periodu 2003-2004. godine je izvršena reforma nastavnih planova i programa. Usvojeno je da se nastava iz oblasti elektrotehnike i računarstva organizuje u 3 stepena studija. Četvorogodišnje osnovne akademske studije, jednogodišnje master akademske studije i trogodišnje doktorske akademske studije. Osnovne četvorogodišnje studije su organizovane u 2 studijska programa i izvode se na 7 odseka. Studijski program elektrotehnika i računarstvo ima zajedničku prvu godinu studija, nakon koje studenti biraju jedan od 6 modula, odnosno odseka. Energetika, elektronika, signali i sistemi,
računarska tehnika i informatika, telekomunikacije i informacione tehnologije, fizička elektronika. Modul elektronika se bavi proučavanjem, analizom, projektovanjem i realizacijom elektronskih komponenata, kola i sistema. Posebna pažnja je usmerena na oblasti elektrotehnike, koje svoju primjenu nalaze u najnovijim generacijama računarskih, telekomunikacionih i industrijskih sistema. Energetika je jedna od osnovnih oblasti rada elektrotehničkog fakulteta, a nastavu na modulu energetike izvode dve katedre. Katedra za energetske pretvarače i pogone se bavi problemima računarskog upravljanja energetskim i proizvodnim procesima, konverzijom energije u toplotu i svetlost. Katedra za elektroenergetske sisteme bavi se izvorima energije, problemima generisanja i prenosa električne energije, kao i njene transformacije i distribucije. Modul Signali i sistemi na celovit način pruža uvid u značajne oblasti kao što su automatika, robotika i biomedicinska tehnika, kao i u bitne aspekte analize i sinteze signala u okviru modernih informaciono-komunikacionih tehnologija. Širok spektar specijalizovanih oblasti telekomunikacija i informacionih tehnologija, kojima je posvećena posebna pažnja u okviru istoimenog modula, jesu radiosistemi, TV tehnika, mobilna i fiksna telefonija, internet, računarske, transportne i pristupne mreže, kao i satelitski sistemi. Audio i video sistemi, kao i mikrotalasna tehnika, predstavljaju posebna usmerenja u okviru telekomunikacija. Modul fizička elektronika bavi se pod oblašću popularno nazvanom Nobel, koja obuhvata nanoelektroniku, optoelektroniku i lasersku tehniku. Druga podoblast biomedicinskog i ekološkog inženjeringa obuhvata biomedicinske materijale i senzore, akviziciju i obradu elektrofizioloških signala, nuklearnu medicinu, kao i obradu medicinske slike. Računarska tehnika i informatika je pozicionirana u samom preseku hardverskih i softverskih disciplina. Ovaj modul objedinjava aktuelna i primenjiva znanja i veštine iz oblasti projektovanja, razvoja i primene savremenog računarskog hardvera i softvera. Softversko inženjerstvo predstavlja poseban studijski program koji je uveden 2004. godine i bavi se projektovanjem i implementacijom softvera, računarskim mrežama, internet tehnologijama i informacionim sistemima. Elektrotehnički fakultet je od početka bio jedan od nosilaca, ako ne i glavni nosilac razvoja računarstva u Srbiji. I u ovom trenutku, kada je došlo do eksplozije IT-a, država insistira na tome da se poveća broj studenata u toj oblasti zbog ogromnih zahteva tržišta. I mi ćemo uložiti velike napore da zaista povećamo taj broj studenata, s tim što u ovom trenutku oni koji rade taj posao, nastavu na tim odsecima, su najopterećeniji saradnici i nastavnici fakulteta. Elektrotehnički fakultet je još pre 50 godina prepoznao značaj računara u projektovanju, pa je prvi na Univerzitetu u Beogradu uz pomoć države nabavio računar IBM 1130 i osnovao računski centar. Informacioni sistem elektrotehničkog fakulteta je najzastupljeniji na univerzitetima u Srbiji i predstavlja osnovu za formiranje informacionih sistema većine fakulteta univerziteta u Beogradu, a softver za podršku akreditaciji razvijen je takođe na elektrotehničkom fakultetu. Na svim nivoima studija na elektrotehničkom fakultetu trenutno studira oko 5000 studenata. Sa ponosom ističemo da je od 1948. godine do 30. septembra 2016. diplomiralo 21.716 studenata, magistriralo 2.170, doktoriralo 778, dok je titulu mastera steklo 2.223 studenta. Elektrotehnički fakultet ima sreću da dolaze najbolji đaci iz srednje škole. I mi smo imali ove godine 1309 dece koje su se prijavile za elektrotehnički fakultet, a prosečna ocena im je bila 4,65 među onima koji su se samo prijavili. Među njima je bilo 50 takmičara koji su osvajali nagrade na
državnim takmičenjima, dakle ona deca o kojima čujemo u novinama. I u stvari mi profesori imamo ogromnu odgovornost da toj deci pružimo odskočnu dasku za dalje. I to profesori elektrotehničkog fakulteta mogu da urade zahvaljujući tome što su oni bili najbolji među tim đacima, jer je kriterijum naš za napredovanje i za prijem bio takav, da bio je pre svega oštara. S druge strane, tajnim glasanjem su glasali svi i niko nije mogao da nametne loše kandidata. To traje već 30-40 godina, to je jedna tradicija fakulteta. I pored toga, jedan deo zdravih odnosa na fakultetu potiče od toga što smo zabranili sami da se naša deca zapošljavaju na fakultetu. Verovatno je to jedinstven slučaj u Srbiji, možda jedinstven slučaj u regionu. Naši bivši studenti danas su nosioci razvoja u velikim IT kompanijama, kao što su Nordeus i Microsoft Development Center Srbija. Softverska rešenja koja su razvijena u ovim kompanijama koriste se u celom svetu. Od Facebook igre razvijene u kompaniji Nordeus do sistemskog softvera kompanije Microsoft, čije komponente nastaju i unapređuju se u njihovom razvojnom centru u Beogradu. Oni su najbolji primer da naši mladi inženjeri mogu da se bave svojim poslom na svetskom nivou, a da ostanu u Srbiji. Nastavnici i saradnici fakulteta, kojih ima 153, pored nastavnog rada, bave se i naučnim i stručnim radom, u kome posebnu ulogu ima i 30 istraživača. Trenutno se realizuje 44 projekta uz podršku Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, kao i 32 međunarodna projekta. Kao rezultat naučnih projekata i istraživanja tokom prethodne školske godine, publikovano je 134 rada sa SCI liste. Naučna istraživanja sprovode se na katedrama i u laboratorijama fakulteta. Grupa za primenjenu elektromagnetiku, antene i mikrotalasnu tehniku ima tradiciju dužu od 50 godina. Akademik Antonije Đorđević, eminentan naučnik grupe, svetski je poznat ekspert sa istaknutim radovima i citatima iz numeričkog modelovanja i elektromagnetske kompatibilnosti. Branko Kolundžija, fellow of the IEEE, je kreator svetski poznatog i komercijalnog softvera VIPLD za elektromagnetsku simulaciju koji koriste renomirani naučno-istraživački centri od Japana do SAD-a. Mnogi rezultati naših istraživača direktno su primenjeni u domaćoj industriji. Jedan od takvih sistema, razvijen na katedri za mikroelektroniku i tehničku fiziku, koristi se za detekciju i uklanjanje defektnog kartona u fabrici na Umci, a sastoji se od reflektora, industrijskih kamera, hardvera za komunikaciju sa PLC-em i računara za obradu slike. Istraživanja na katedri za signale i sisteme rezultovala su značajnim evropskim projektima, ali i realizovanim rešenjima za TNT Obrenovac. U laboratoriji za upravljanje industrijskim procesima, studenti na modelu frakcione destilacije, koja se često sreće u naftnoj i hemijskoj industriji, stiču teorijska i praktična znanja iz oblasti automatizacije i regulacije složenih procesa i postrojenja. Grupa za akustiku, na čelu sa profesorom Miomirom Mijićem, projektovala je ozvučenje za mnoge koncertne dvorane i crkve u zemlji i inostranstvu, kao i rešenja akustike opera i pozorišta u Ljubljani, Mariboru i Skoplju. Velika uloga članova katedre za telekomunikacije i informacione tehnologije ostvarena je u domenu uvođenja digitalne televizije na nacionalnom nivou, kao i u unapređenju telekomunikacione infrastrukture, sveobuhvatnih kapaciteta i ekspertize domaćih mobilnih provajdera, ali i kroz organizaciju značajne naučno-stručne konferencije TELFOR. Značajno je pomenuti i Društvo za ETRAN, čiji je predsednik nedavno postao naš profesor, akademik Dejan Popović. Društvo organizuje konferenciju ETRAN uz značajnu ulogu elektrotehničkog fakulteta. Studenti se takođe uključuju u istraživački rad, a svoja dostignuća demonstriraju i na svetskim takmičenjima.
Tako je grupa studenata pod mentorstvom profesora Slobodana Vukosavića, dopisnog člana SANU i asistenta Nikole Popova osvojila nagradu The Best Education Impact Award na takmičenju IEEE International Future Energy Challenge 2016, na kome su najveći uspeh postigli pobedom u finalu 2005. godine. Fakultet, odnosno katedra za primijenjenu matematiku, izdaje i vrhunski naučni časopis kategorije M21 Applicable Analysis and Discrete Mathematics. Časopis je nasljednik publikacija Elektrotehničkog fakulteta koje je uređivao svetski poznati profesor matematike Dragoslav Mitrinović. Inovacioni centar Elektrotehničkog fakulteta ima za cilj naučno i stručno usavršavanje mladih kadrova kako bi se osposobili za ključne strateške projekte i investicije iz Evropske unije i sveta. Delatnost inovacionog centra obuhvata razvoj prototipova, novih tehnologija i softvera, kao i organizaciju praktičnih usavršavanja, obuka, seminara i inovacije znanja. Danas, Elektrotehnički fakultet raspolaže opremom u vrednosti od nekoliko miliona evra. Elektrotehnički fakultet je od samog osnivanja bio centar univerzitetskog obrazovanja i naučnog rada, ne samo u bivšoj Jugoslaviji, već i u širem okruženju. Tako stečeni položaj i danas ima svoju uzlaznu liniju. Mnoge kompanije na sve moguće načine se trude da pristupe našim studentima i da ih na atraktivnim radnim mestima zaposle. Tako da mi imamo praktično mnogo partnera fakulteta i partnerske programe na osnovu kojih se povezujemo sa najprosperitetnijim srpskim kompanijama. Elektrotehnički fakultet je jedan od prvih koji je prepoznao potrebu da se okupe studenti koji su završili fakultet, a nalaze se kako u inostranstvu, tako i u našoj zemlji, i osnovao je svoju alumni organizaciju. Najaktivnija je organizacija u Kaliforniji pod nazivom BAFA i oni svake godine nagrađuju naše najbolje diplomce, a mi ovde organizujemo takođe i bal elektrotehničkog fakulteta, koji je jedna izuzetna prilika da se okupe elektroinženjeri sa svih meridijana, da pomognu svoj fakultet, razmene iskustva i sete se doba studiranja. Odlični rezultati naših naučnika, profesora i studenata se postižu u uslovima koji se u pogledu broja prostorija nisu mnogo promenili od pre skoro 6 decenija. Zbog nedostatka prostora, fakultet je primoran da upisuje mnogo manje studenata nego što to zahtevaju poslodavci, posebno u IT sektoru. Poslednjih godina jedno proširenje je ostvareno renoviranjem i dogradnjom laboratorijskog bloka Ivan i Jelena Rašović uz pomoć donacije nekadašnjeg studenta Elektromašinskog fakulteta Ivana Rašovića, koji je uspešnu karijeru ostvario u SAD. Dodeljen je i jedan sprat u zgradi Lola korporacije u Bulevaru Kralja Aleksandra, koji je trenutno u fazi useljenja. Nadamo se da će u relativno bliskoj budućnosti država Srbija imati sluha da Elektrotehničkom fakultetu obezbedi modernu i dobro opremljenu zgradu. Za nauku i tehniku nastupa period neslućenih izazova i velikog rasta. Ne sumnjamo da će na ovom fantastičnom putovanju ka digitalnom svetu, kroz promene koje su jedino izvesne, i dalje rasti i razvijati se i naš Elektrotehnički fakultet.